Narod, građani, pojedinci, mjesecima, a neki i više od godinu, traže od svih nas koji smo politički angažovani kao opozicija u Republici Srpskoj da preuzmemo ulogu organizatora i pokretača izjašnjavanja volje naroda u gradu Banjoj Luci na protestni način. Mi smo, koristeći sva moguća demokratska sredstva, uporno se trudili da učinimo sve što je potrebno da bi ovaj protekli politički period bio obilježen promjenama. I velikim uspjehom u tom smislu može se prije svega računati to da smo pokazali da na nivou zajedničkih organa može funkcionisati predstavništvo Republike Srpske koje nikoga ne iritira, koje ne pravi svađe, ne donosi probleme u Republiku Srpsku, ali istovremeno donosi veliku korist Republici Srpskoj time što je omogućava normalan razvoj kada bi naravno imao ko da taj razvoj vodi. Nažalost, pokazalo se kroz ovo vrijeme da čak ni u uslovima potpune političke bezbjednosti aktuelna vlast u Republici Srpskoj nije u stanju da rješava ekonomske i socijalne probleme. I upravo zbog toga, taj početni poziv građana, ljudi i naroda, svima nama koji smo angažovani kao opozicija u Republici Srpskoj, dobio je puni značaj i sada se 14. maja pojavljuje u svom punom zamahu. Zbog toga je to narodni protest, u kome se mi pojavljujemo samo kao ljudi koji ga istinski podržavaju, žele da artikulišu u mjeri u kojoj to narod dozvoljava sve političke ideje za kojih narod stoji i koje podržava kao ideje promjena i da uslijed toga postignemo jedan zaista veliki i dostojanstven skup koji će pokazati da Republika Srpska nije bilo čija privatna tvorevina, već da ona pripada narodu Republike Srpske. Sa druge strane, istovremeno, pojavljuju se ljudi koji organizuju režimske proteste. To nisu narodni protesti. To su protesti koji u punom smislu te riječi nastaju kao kontraprotesti zbog toga što su se ljudi koji su vrh režima prepali nezadovoljstva naroda i pokušavaju da mobilišu sve one na koje misle da imaju uticaja i da ih dovedu u Banja Luku, izvedu na ulicu i na taj način priprijete narodnom nezadovoljstvu. Mi to ne želimo. Mi želimo da se tog 14. maja 2016. godine u Banja Luci vidi zaista da je Banja Luka glavni grad i centralno mjesto Republike Srpske. Mi želimo da podsjetimo na to da će se i na jednom i na drugom skupu naći isti oni i kumovi, i rođaci, i prijatelji, i sugrađani koji su evo prije par dana za Đurđevdan po slavskim soframa zajedno sjedili, razgovarali, vjerovatno mnogi od njih imali kontrastavove o nekim političkim pitanjima, ali opet nismo čuli da je bilo ko za Đurđevdan u svojoj kući imao neprijatnost, da se neko potukao, da je neko napravio neki incident ili da je neko napravio neki problem. Zašto bi onda ljudi 14. maja po pozivu bilo kog režima željeli da učestvuju u bilo kakvom incidentu i bilo kakvom problemu, a zašto se režim očito želi pripremiti? Mi pozivamo sve one koji dođu i na skup koji bude u organizaciji režima da ne zaborave da se na velikom narodnom protestu nalaze njihovi kumovi, rođaci i prijatelji, pripadnici istog onog naroda koji je stvarao Republiku Srpsku, koji je odbranio i pred kojima bi valjda u najmanju ruku trebalo pokazati poštovanje zbog toga što oni, iako većina njih nema posao, nema nikakve privilegije u ovoj Republici Srpskoj, imaju i dalje želju i volju da Republiku Srpsku poštuju, da rade za nju, da se bore za nju, pa evo i na ovaj način pokazujući svoje nezadovoljstvo na velikom narodnom protestu. Mi u gradskom odboru SDS Banja Luka svaki dan dobijamo pozive građana. Informisani smo. Vlada, ogromna zainteresovanost za narodne proteste protiv aktuelnog režima. Naravno da i svi članovi Srpske demokratske stranke u Banja Luci su zainteresovani da daju svoj doprinos ovim narodnim protestima. Veliki broj građana Banja Luke koji nisu članovi ni jedne političke partije nam se javljaju i traže od nas, kao od najveće opozicione stranke u Banja Luci, da artikulišemo njihove stavove i da naše članstvo izađe na proteste 14. maja. To će biti veliki događaj, događanje obespravljenog naroda koje je ova nenarodna vlast dovela na ivicu ekonomske i socijalne bijede. U tom smislu, svi članovi gradske organizacije SDS Banja Luka i organi gradske organizacije provode i privode kraju sve aktivnosti da učestvuju na narodnim izborima i da se stave na čelo svih socijalnih grupa, znači da se stave na čelo građana i naroda Banja Luke, koji su nezadovoljni ovom vlašću. Kao što i u prošlosti, u teškim situacijama,
Srpska demokratska stranka bila spremna da artikuliše stavove naroda Republike Srpske i da se stavi na čelo tog naroda. Tako i mi danas u Banja Luci izražavamo nezadovoljstvo građana ovim nenarodnim režimom